Potrošnja struje u Paraćinskoj opštini još uvek nije prešla takozvanu crvenu liniju, pa je prosječna dnevna potrošnja za oko 20% veća nego u januaru, kada su dnevne temperature bile iznad nule, kaže Jelena Miletić, direktorka Paraćinske elektrodistribucije. Ovaj hladni talas koji je krenuo, znači u debelom minusu, da bude od 30. januara i od 30. januara do danas ta potrošnja se kreće u granicama od 920 hiljada kilovat sati dnevne potrošnje do 970 hiljada kilovat sati koliko je bilo juče. Upoređenje, znači za 5. januar kad je bila neka temperatura 4 stepena u plusu, ta potrošnja je bila 767 hiljada kilovat sati. Što hoću da kažem, znači da je neki 20-25% povećana potrošnja zbog ovako izuzetno niskih temperatura i što to dugo traje, znači nema otopljenja. Situacija na terenu je za sada stabilna, osim nekoliko kvarova koji su bez struje ostavili dobar deo potrošača 2 dana u januaru i nedavno na početku februara. Prva je bila, znači, znate svi, od 9. do 11. januara, kad je veliki deo Konzuma bio bez napajanja, doduše bile su nešto više temperature, ali i taj kvar, znači, nije bio posledica kvara na našim objektima, nego na izvornoj trafostanici 110 na 35 kV u Glavici. Drugi kvar koji smo imali, znači, bio je sada 1. i 2. januara i to u noćnim satima i 1. i 2. 1. februara je bio baš u istu trafostanici u Glavici zbog izuzetno niske temperature i košave koja je bila tog dana i narednog dana, gde nisu mogli ponovo da se uključe malujni prekidači i taj kvar je otklonjen za 3 sata, a sledeći dan večer je opet bio kvar, ali sada na našem dalekovodu 35 kV, gde je došlo do pucanja jedne strujne veze i to smo čak i noću intervenisali u 1 sat. Monteri su morali da budu na terenu i na stubu da otklone. Sva sreća u tom kvaru je bila što je jedan potrošač koji živi tu blizu video, znači tu strujnu tu vatru i javio nam gde je tačno, inače stvarno 1 sat ili uopšte noću teško je intervenisati na dalekovodima. Jeste ovako niska temperatura, no kad nema vetra i nema tih košave, onda je dosta stabilna situacija i kažem, svi sada trenutno naši kupci imaju napajanje, imaju električnu energiju. Ovih dana čuju se i apeli da se štedi električna energija. Imamo 25.000 kupaca električne energije, kod svakog da se uštedi i po 100 kW, pa to znači na mesečnom nivou, kažem, 100 kW sati. Ušteda bi bila oni koji ne mogu, znači, da koriste drugi izvor toplotne energije, da tu akumulaciju, odnosno korišćenje električne energije vrši u noćnim satima, kad je činjenica da je manje opterećenje sistema u noćnim satima, znači od 10 do 7 ujutru. Isto tako, znači, gašenje svih sijalica, onih nepotrebnih uređaja, u stvari nepotrebnih, koji trenutno nisu neophodni da budu uključeni. Eto, to je, znači, svako zna kako se u svom domaćinstvu može da prištedi. Da prištedi i kod protočnih bojlera koji su ovako veliki kupci, da se malo povede računa. Eto, to je savet da se smanji ta potrošnja. Remonti u cementari ovih dana praktično su smanjili potrošnju na konzumnom području Paraćinske elektrodistribucije, objašnjava direktorka Miletić. Naš najveći potrošač, znači na našem Konzumu, fabrika cementa u Popovcu, oni su već od polovine januara zbog krenuli u remont i trajeće to još mesec dana, tako da je to, da kažem, na našem Konzumu trećina energije koja se sad ne koristi i to je u ovom momentu i dobro, znači u ovoj situaciji svi oni koji mogu da redukuju potrošnju, bilo bi dobro da je redukuju. Najavljivane niske temperature i narednih dana ne raduju ni potrošače niti one koji električnu energiju distribuiraju, ali situacija je po oceni većine za sada daleko od alarmantne.